gradova u Šenojinoj ulici u Petrovaradinu, koji su počeli 16. novembra i trajeće do 5. decembra u skladu sa rešenjem Gradske uprave za saobraćaj i puteve, privremeno je izmenjena trasa autobuske linije 3A u Petrovaradinu. Prema ovoj izmeni, autobusi 3A koji se obraćaju u smeru iz pravca železničke stanice do Pobjede voze od raskrsnice Reljkovićeve i Juraja Križanića, desno Juraja Križanića, zatim levo u Rade Končara do Šenojine i dalje nastavljaju redovnom trasom. U smeru iz pravca Pobjede do železničke stanice se obraćaju od raskrsnice ulica Šenojine i Rade Končara, levo u Rade Končara, desno Juraja Križanića do Reljkovićeve i dalje redovnom trasom. Iz javnog gradskog saobraćajnog preduzeća navode i da od juče u 13 sati redovnom trasom saobraća autobus broj 63 u smeru ka Čortanovcima, čija je trasa bila izmenjena zbog radova na putu Banstol-Čortanovci.